Pet golova u mreži, mnogo uzbuđenja i veliki preokret viđeni su sinoć na gradskom stadionu u Subotici. Fudbaleri Spartak Žepčeve krvi nakon velike borbe osvojili su nova tri boda pobedom nad Mačvom i Šapce rezultatom 3:2. Plavi golbovi su sinoć demonstrirali karakter i čeličnu volju u susretu kojim su dva puta jurili voćstvo Novajlije sa obale reke Save da bi u finišu ostvarili pobedu majstralnim potezom mladog veznjaka Glavčića. Mačve povel u 29. minutu golom Protića, koji je lepo akciju svog tima krunisao neuhvatljivim šutem u suprotan ugao golmana Ostojića. Do kraja prvog poluvremena domaći su izjednačili preko Nikolića, koji je sjajno primio pas Hajdina, a potom hladnokrvno pogodio mrežu Mačve. Drugo poluvreme donelo je još više uzbuđenja. Gosti su po prvi put na meču stekli prednost u 58. minutu preko Jovanovića, koji u gužvi najbolje reagovao i zatresao mrežu Subotičana. Odgovor domaćih stigao je u 73. minutu kada je Jovanović iskoristio najstrožiju kaznu koju je prethodio nepropisan start nad Stojkovićem. Trijumf Spartaku donio je Nemanja Glavčić u 82. minutu fantastičnim šutem iz slobodnog udarca. U narednom kolu koji je na programu za vikend, Spartak Žepčeva krv na svom terenu dočekuje zahuktali beogradski Voždovac, koji u dosadašnjem toku sezone ne zna za poraz.